Na regionalnoj deponiji Pirot prošle nedelje je puštena u rad solarna elektrana. Od ideje do realizacije prošle su 2,5 godine. Mi smo se angažovali u pripremi projektne dokumentacije, dozvole, sve ostalo. Radili smo projektnu dokumentaciju, dozvolu, javna nabavka, ugovorili sa izvođačem, izveli radove i instalirali solarnu elektranu kapaciteta 150 kW i mogu slobodno da kažem, i ovo je ekskluzivna informacija, solarna elektrana od prošle nedelje radi. Mi smo podneli zahtev Elektroprivredi Srbije za priključak kupac, proizvođač, tako da očekujemo u narednih 15-20 dana da dobijemo i taj papir. U ovom momentu proizvodimo struju, ne plaćamo, da kažem, ne trošimo struju iz elektroprivrednog sistema i to je ekskluzivna informacija. Projekat je realizovan iz sopstvenih sredstava. Prvo 150 kW je, da kažem, u odnosu na megawatt, gigawatt, to je malo, ali trenutno je najveća instalirana solarna elektrana najveće snage koja radi na području Pirotskog okruga, koja funkcioniše i koja radi. Drugo, benefit ne samo finanski u tom delu što su značajne uštede i što ta investicija se brzo isplati, inače celokupna investicija za izgradnju i instaliranje solarne elektrane 150 kW košta 14 miliona 425.000, to je tačan iznos. Ivana u budućnosti očekuje znatne uštede u finansijskom delu. Ono što je još važnije, uz primarnu selekciju otpada, dekarbonizaciju i izgradnju buduće kompostane, regionalna deponija nastavlja da gradi pod znacima navoda imidž takozvane zelene deponije. To može da bude izuzetno značajno kod apliciranja za finansiranje budućih projekata kod Evropske komisije i drugih međunarodnih institucija.